lidera Demokratske narodne partije u Crnoj Gori. Dobro jutro, gospodine Kneževiću. Dobro jutro, pozdrav za vas i za vaše gledoce. Ajde da čujemo vaš komentar i kako uopšte možemo komentarisati odluku crnogorskih vlasti da podrže rezoluciju o Srebrenici. Već sam ranije saopštavao da u slučaju da Crna Gora donese odluku da podrži rezoluciju o Srebrenici, u stvari i sebe proglašava genocidnom, jer se odluka o rezoluciji u Srebrenici, odnosno sama rezolucija o Srebrenici, zasniva i na rezoluciji Saveta bezbjednosti iz 1993. godine od 16. aprila, u kojoj se jasno uvode privremene mjere tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji. Pojedinačno se navode Srbija i Crna Gora da preduzmu sve aktivnosti kako bi sprečili vršenje bilo kakvog genocida na prostoru Bosne i Hercegovine. E, upravo je to dokaz da će i Crna Gora, glasajući eventualno za rezoluciju o Srebrenici, istovremeno postati genocidna, jer smo mi zajednički bili u državi sa Srbijom u tom periodu građanskog rata u bivšoj saveznoj socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, ali također ne treba smetnuti ni sa uma da je Radovan Karadžić, crnogorski državljan, bio prvi predsjednik Republike Srpske, da je u vojsci Republike Srpske bilo mnogo crnogorskih državljana, ali sama činjenica da je tadašnje rukovodstvo Crne Gore intenzivno pomagalo vojsku Republike Srpske i državno rukovodstvo u onom periodu kada su bile blokade na Drini i da nije bilo pomoći Mila Đukanovića i tada Momira Bulatovića, vjerovatno da ni Republika Srpska ne bi bila u ovom obliku u kome je sada u Državnoj federaciji Bosne i Hercegovine. Dobro, ali čuli smo evo od aktuelnog premijera Milojka Spajića da se ne želi ovim činom da se utiče na odnose između Srbije i Crne Gore i ponovo je ponovio da je dakle i reč o bratskim narodima. Međutim, ukoliko se i glasa za ovu rezoluciju, šta bi to značilo pre svega za odnose Srbije i Crne Gore, ali da to svedemo i na drugi nivo, a to je šta bi to značilo za Srbe u Crnoj Gori? Premijer Milojko Spajić treba da bude svjestan činjenice da u Crnoj Gori po posljednjem popisu živi 30% Srba. Po ovom novom popisu, čiji rezultati se nikako ne objavljuju kao da je rađen u Pekingu ili u Šangaju, sigurno da je broj Srba oko 40%. A to znači da će skoro polovina Crne Gore biti označena genocidnom, i ako tome dodamo i značajan broj onih ljudi koji se nacionalno izjašavaju kao Crnogorci, a koji su protiv donošenja ove rezolucije, onda vjerujte da taj broj ide negdje do 70-75% pravoslavnog življa, što najbolje govori da ova rezolucija nema za cilj nikakvo pomirenje, nikakve dobrosusjedske odnose i svakako će poremetiti odnose sa i Srbijom i sa Republikom Srpskom ostalom, i čuli smo najave jednog broja zvaničnika i Republike Srpske i Republike Srbije. Sama činjenica da su tu rezoluciju pisali pod okriljem Savez Republike Njemačke i Ruande, a konsponzorisali je i sve države izuzev Crne Gore, bivše SFRJ, u tajnosti 8 mjeseci, najbolje govori o tome da ona nema za cilj nikakvo pomirenje, već namjeru da se srpski narod gdje god da je živio i gdje god da živi proglasi genocidnim. Gotovo nemoguće da vam neko objašnjava da se to radi za naše dobro, to bi vam bilo kao da sad ja i još 5 ili 6 komšija upadnemo u vaš stan, odnosno iznesemo vam namještaj, iznesemo vam pokusstvo i saopštimo, osjećate da ležite na podu jer je to za vaše dobro. Znači, ovo je direktan upad u nacionalne interese, ne samo Srbije i Republike Srpske, nego čitavog srpskog naroda, i uvjeren sam da će u narednom periodu, ukoliko dođe do izglasavanja ove rezolucije od strane Crne Gore, odnosi između naše dvije države biti potpuno poremećeni, ali ono što također zabrinjava jeste da mi klizimo u ozbiljnu društveno-političku nestabilnost, jer sam ja i ranije saopštio da ćemo mi u tom slučaju preispitati dalju podršku vladi premijera Milojka Spajića, koju u ovom trenutku podržavamo. Dobro, evo samo pre nego što da mi date odgovor na pitanje šta će onda biti potez evo srpskih stranaka u aktualnoj vladi, onda samo bih voljela, spomenuli ste Nemačku, Ruandu, ali ima još jedan začin uvek aktuelan kada je reč o politici koju vodi Crna Gora, a to je američka ambasada. Ranije je saopšteno da je State Department imao uvid u nacrt amandmana Crne Gore na tekst rezolucije o Srebrenici, ali je demantovano te neke informacije koje su bila aktuelne, da Sjedinjene Američke Države u tome imaju posredničku ulogu. Jel verujete da Sjedinjene Američke Države imaju neke veze sa ovom pričom?
Mislim da i tekako imaju, ali pošto se to već pojavilo u medijima, onda su Sjedinjene Američke Države po starom dobrom običaju oprale ruke od svojih mini saveznika, ili bolje reći mini poslušnika, i onda su ostavili zvaničnu Crnu Goru da sama brani tu priču amandmanima, koji su, vjerujte, kao neka vrsta čaja od nane, ili kao što sam to nedavno uporedio, kao posljednja želja osuđenika na smrti mučenje, da mu prvo otkinu glavu, a tek onda ruke, a ne kao što je bilo predviđeno da mu se prvo otkinu ruke, a onda glava. Znači, ta priča o amandmanima u potpunosti djeluje neubjedljivo i vjerujem da je svakom u Crnoj Gori jasno da će Crna Gora kao država ući u ozbiljnu vrstu nestabilnosti, i nisam siguran da premijer Spajić neće sagledati sve ovo što smo mi jučer saopštili, pošto smo imali jedan razgovor sa njimi. Očekujem da do glasanja te rezolucije, iako je to predviđeno u srijedu, ipak dođe do nekih pomjeranja, pošto smo juče imali razgovor sa premijerom Spajićem, i nadam se da se možda nećemo obrukati kao država i da ćemo drugačije glasati nego što je to saopštio premijer Spajić. I vjerujte da ovih dana intenzivno radim i sa kolegom Andrijom Andićem i sa ostalim kolegama iz srpskih partija na tome da razgovaramo sa premijerom Spajićem i da mu dodatno objasnimo kakve će konsekvence imati eventualno glasanje Crne Gore za rezoluciju o Srebrenici. Vi znate da ovu aktuelnu vladu podržavaju i srpske partije, odnosno partije koje su iz nekadašnjeg bloka za zajedničku državu, Nova srpska demokratija i Demokratska narodna partija, i da vlada bez podrške tih stranaka ne može da opstane. Nakon što je premijer Spajić najavio to u Skupštini Crne Gore prije nekoliko dana na premijerskom satu, da će Crna Gora glasati za rezoluciju o Srebrenici, mi smo se već oglasili i saopštili da na taj način dovodi u pitanje njegovu dalju podršku njegovoj vladi, i da ćemo naravno odluku doneti na stranačkim organima nakon dešavanja koja će biti na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, odnosno da vidimo da li će doći uopšte do tog glasanja. U svakom slučaju, to sam juče saopštio premijeru Spajiću, da mi teško možemo nastaviti da podržavamo njegovu vladu koliko Crna Gora bude glasala rezoluciju o Srebrenici, ali moram ovdje i da pomenem, a ne bih volio ni da se pravi nikakva analogija vezano za te dvije eventualne rezolucije, da je premijer Spajić juče, nakon što sam ga pozvao da ispuni obećanje i da dostavi rezoluciju o genocidu u Jasenovcu, saopštio da će ta rezolucija biti podnesena za nekoliko dana, da će podniti poslanici pokreta Evropa Sad, dakle stranke čiji je on lider, i ukoliko dođe do usvajanja rezolucije o genocidu u Jasenovcu, Crna Gora će biti prva država u Evropi, a da ne govorimo o državama iz nekadašnje SFRJ, ali i u svijetu, koja je donijela rezoluciju o genocidu u Jasenovcu i iskazala i pijetet i sjećanje na preko 700.000 ubijenih Srba, Jevreja i Roma.